sa čim ima veze. Istorijski gledano i George Washington i Benjamin Franklin i drugi potpisnici, tačnije 11 potpisnika revolucije, odnosno rezolucije o nezavisnosti, su bili pripadnici Slobodno-zidarskog bratstva. Dakle, prvo, koje lože? Engleske lože. Znači, oni su došli tu kao Englezi, oni su bili deo engleske masonerije. I šta se onda desilo? Mi smo imali crvene mundire, koji su isto bili pripadnici engleske masonerije. Pa zar bi trebalo da udari brat na brata? A udarali su. I onda jednostavno su se oni dogovorili, ali onoga trenutka kada je kralj George zapravo rekao, ok, ajmo sada da navučemo Francuze da pomognu američki rat za nezavisnost kolonija, da se usmere na to da bismo ih porazili i onda ćemo mi svakako da prepustimo tim kolonijama da oni upravljaju, dakle daćemo im nezavisnost